Grad Pirot se potrudio da vam obezbedi što bolje uslove za obrazovanje. Za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje izdvajamo u budžetu oko 340 miliona dinara i u buduće ćemo ulagati u obrazovanje, a izdvajamo novac i za studentske stipendije, jednokratne studentske pomoći, sportske stipendije i dečiju zaštitu. Kao i svake godine, u toku letnjeg raspusta, dok đaci budu odmarali, u školama će biti radno, to direktori najbolje znaju. Ove godine nastavljamo sa investicijom u tehničkoj školi u okviru programa modernizacije škole Ministarstva prosvete, a ulazimo i u dva velika projekta zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, dakle tu je investitor Grad Pirot. Dakle, u školi Mladost će biti adaptacija, sanacija i rekonstrukcija objekta škole u vrednosti oko 31 milion dinara, kao i u školi 8. septembar, gde će vrednost radova biti oko 65 miliona dinara u toku leta, tako da će po završetku letnjeg raspusta 1. septembra biti sve spremno za polazak đaka u školi. Takođe, u ostalim školama će biti redovno tekuće održavanje, krečenje i sanacije objekata. Spremamo i dva velika projekta, tačne projektnu dokumentaciju gimnazije i škole Sveti Sava, tako da ćemo verovatno u budućnosti imati i adaptaciju i rekonstrukciju tih škola. Naš cilj je da sve škole budu sređene i da đaci imaju najbolje moguće uslove za rad i na tome intenzivno radimo. I ono što mi je drago da pored objekata koje sređuje Grad Pirot zajedno sa direktorima škola, zaista imamo pametnu decu. Vi ste primer, dakle, najboljih iz svojih generacija i drago mi je da ove godine imamo puno takmičara uspešnih. Tako da ovom prilikom, iako nisu prisutni danas sa nama, želim da im u ime grada čestitam na uspesima. Nadam se da ćete i u periodu koji nailazi i kroz obrazovanje koje vas dalje očekuje nastaviti sa ovakvim rezultatima i uspesima, kakve ste imali u dosadašnjem toku školovanja. Želim da u budućnosti radite ono što volite i da u tome budete.